Vi ste uz SBS na Srpskom. Slušajte SBS na Srpskom, ja sam Biljana Ristić. Nakon istrage poslovanja velikih australijskih banaka, bit će im naloženo da vrate više od 28 miliona dolara svojim klijentima nakon što je utvrđeno da su uslugu održavanja računa naplaćivali po višim cenama ljudima sa niskim primanjima. Australijska komisija za hartije od vrednosti investicije ASIC otkrila je da su ANZ, Bendigo, Adelaide Bank, Commonwealth Bank i Westpac držali najmanje 2 miliona ljudi na računima sa visokim naknadama za održavanje i velikim troškovima za neispunjene obaveze i prekoračenja računa kada su to klijenti najmanje mogli da priušte. Komesar Alan Kirkland je rekao da su banke prouzrokovale finansijski stres kroz naknade i komplikovane bankarske procedure koje su se mogle izbeći, uprkos tome što su znale da ti klijenti primaju socijalnu pomoć, pišu Phoebe Deas i Kira Hain za SBS News. Opširnije u sljedećih nekoliko minuta. Kriza troškova života primorala je mnoge ljude sa već ograničenim budžetom da obuzdaju potrošnju gde god to mogu. S obzirom na to da mnogi ne mogu sebi da priušte taj luksuz da novac troše na bankovne naknade koje u suštini ne bi trebalo da plaćaju, novi podaci do kojih se došlo ukazuju na to da se upravo to dešava. Financijska savjetnica agencije First Nations Bettina Cooper kaže da banke obmanjuju milione klijenata sa niskim primanjima. Ako živite od pomoći Centrelinka, pazite na svaki peni. Ako taj peni zgrabe banke koje zatvaraju podružnice i prave profit, dok vi razmišljate kako da prehranite porodicu, to naravno izaziva stres, mentalni stres, zato što ne zarađujete dovoljno da priuštite osnovne stvari, dok banke pravi profit na tome, kaže ona. Australijska komisija za hartije od vrednosti i investicije ASIC otkrila je u svom novom izveštaju da su ljudi koji primaju pomoć Centrelinka držani na računima sa visokim naknadama za održavanje i visokim troškovima za neispunjene obaveze i prekoračenje računa, iako su ispunjavali uslove za jeftinije opcije. Komesar komisije za hartije od vrednosti Alan Kirkland kaže da su banke obaveštene o tome. When we started to look at the problem, we realized it was much bigger than what we thought at the outset, and that's what prompted ASIC to do this big project. Kada smo počeli da razmatramo problem, shvatili smo da je mnogo veći nego što se mislilo na početku, i to je ono što je podstaklo ASIC da uradi ovaj veliki projekat. Problem je u tome što nisu bili proaktivni u premeštanju tih ljudi na povoljnije naloge, i to je veliki pomak koji je ASIC ovdje postigao. Rekli smo bankama, ako uočite da ljudi imaju niska primanja, pošto možete da vidite Centrelink uplate da ležu na njihove račune, očekujemo da ćete ih prebaciti na račune sa niskim naknadama, osim ako vam ne kažu da ne žele da se prebace. Očekuje se da će banke u narednih 12 do 18 mjeseci klijentima vratiti preko 28 miliona dolara, uključujući 24,6 miliona dolara, pretežno ljudima iz prvih nacija koji primaju upstudy uplate. Većina ovih naknada odnosila se na naknade za prekoračenje ili nepoštovanje rokova. Komesar Kirkland kaže da je bankama rečeno da poboljšaju način na koji rade sa klijentima iz prvih nacija, a mnoge već primenjuju te promjene. We did call for the banks to make a number of changes to how they service First Nations customers. Mi smo pozvali banke da uvedu brojne izmjene u način na koji opslužuju klijente prvih nacija, a to uključuje i pozive stručnjaka putem telefonskih linija preko kojih mogu da kontaktiraju. Neke banke su to imale i pre našeg izveštaja, ali su se sada sve banke koje su bile uključene u projekat složile da uvedu te kontaktne linije za pripadnike prvih nacija. I želeli bismo da vidimo da se to učini širom bankarskog sektora, jer često klijenti prvih nacija, posebno oni koji žive u udaljenim područjima, imaju zaista posebne potrebe i oni moraju dobiti specijalizovanu podršku kako bi bili sigurni da dobijaju bankarske usluge koje im odgovaraju.
Oko 200.000 klijenata već je prebačeno na račune sa niskim naknadama kao odgovor na taj zahtev, čime je ljudima ušteđeno skoro 11 miliona dolara u iznosima godišnjih naknada. Banke saopštavaju da nalaze istraživanja shvataju veoma ozbiljno i da su se obavezale da će podržati svoje aboridžinske klijente i klijente sa ostrva iz Torresovog Moreusa, preduzimajući proaktivne korake da poboljšaju svoju podršku. Ali gospođa Cooper kaže da je ovo trebalo da se ispravi pre mnogo godina. Ljudi koji su na Centrelink beneficijama imaju pravo na račune sa niskim naknadama ili bez naknada. Banke su godinama imale mogućnost da to urade. Rekli su nam da nisu, ali jasno je iz izveštaja ASIC-a da su to mogli. A trebali su to da učine pre mnogo godina, kaže ona. Sve u svemu, ASIC je saopštio da je izveštaj otkrio da više od 1,8 miliona klijenata ima pravo da izvrši promenu računa, pišu Phoebe Dess i Kira Hain za SBS News. Ja sam Biljana Ristić. Želite da čujete još priča poput ove? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili odakle god slušate podcast.